onaj koji psuje Allaha, on je kafir, nevjernik, murted, otpadnik od vjere. Njemu se ne klanja dženaza, niti se traži za njega oprost, niti se kopa muslimansko groblje. I rekao sam, za one ljudi koje ja znam lično su psovali Allah, niti im klanjam dženazu, niti im idem na dženazu, niti želim da ih vidim u džamijsko dvorište. Sve dotle dok se javno ne pokaju, da su prestali sa tim djelom, da ne vrijeđaju Allah i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da su počeli da robuju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Javno i glasno, i sada kažem onima koji su prisutni negdje u našoj blizini, a psuju Allah subhanahu wa ta'ala, ovdje mjesto neće biti gdje će im se klanjati dženaza namaz. Oni se kopaju tamo negdje, bacaju se, ne znam ni gdje idu. I kako uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže, oni koji vrijeđaju Allah i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, la'anahumullahu fi dunya wal ahiret. Allah je prokleo i na dunjaluku i na ahiretu. I Allah im je pripremio žestoku patnju. Jer Allah ih prokleo, Allah im prijeti žestokom kaznom, mi da prizivamo gospodara i mi da im klanjamo dženaze. A za takve se ne dovi, niti se prima dova za njih, dok se ne pokaju.